Kako prenose gotovo svi elektronski mediji u zemlji, u Kruševcu je jutros ubijen Dejan Stanković, zvani Ždrokinac, otac nedavno ubijenog Vojna Stankovića. Dejan Stanković ubijen je sa više hitaca ispred hotela Golf u kruševačkom naselju Prnjavor. Stanković je odranije bio poznat policiji. Naime, Stanković je imao brata blizanca Vojna, a šira javnost za njih je čula kada je u Kruševcu 2014. ubijen stomatolog Milutin Rokić. Za ovaj zločin bila su sumnjičena upravo ova dva brata, ali su oslobođeni gonjenja zbog nedostatka dokaza i istog DNK profila. Uviđaj na mesto zločina izvršila je kruševačka policija, a za počiniocima ovog krivičnog dela intenzivno se traga.